Dobro večer, ja sam Miloš Milovanović. Dobro večer, ja sam Ivana Konstantinović. Dobrodošli u naš novi studio iz koga večeras emitujemo naše vesti. One od večeras traju ceo sat, a od danas još jedan novitet, to je savremeni kvalitet slike u formatu 16:9. Da vas podsjetimo, televizija B92 počela je emitovanje 5. oktobra 2000. godine. Svih ovih godina B92 obraćao vam se iz uslova o kojima niste kao publika mnogo znali, ali kao i danas bio nam je najvažniji kredibilitet vesti koje pravimo. Nekada davno, u 2001. godini, radili smo vesti iz studija u Domu omladine koji je imao samo 20 kvadrata. Malo kasnije, 2003. bili smo u zgradi na Novom Beogradu, tada koristili studio od 60 kvadrata. Redizajn studija u